Krajem juna 2020. godine uređaji širom Severne Europe detektovali su čudne oscilacije u dobijenim rezultatima. Tri baltičke države i skandinavske države podigle su crveni stepen uzbune zbog pojačane radijacije u vazduhu. Šta se dogodilo? Radijacija je otkrivena tek krajem 19. veka i njene opasnosti nisu bile odmah poznate. 1896. godine Nikola Tesla namjerno je podvrgao svoje prste rentgenskom zračenju i objavio nalaze da su se razvile opekotine. Američki genetičar Herman Joseph Miller je 1927. objavio istraživanje koje pokazuje genetske efekte radijacije, a 1946. dobio je Nobelovu nagradu. Tokom istorije zabeleženi su brojni incidenti sa radijacijom koji su prisutni i danas u 21. veku. Agencije nekoliko država Europe sredinom 2020. godine otkrile su misteriozno povećanje nivoa radijacije nad Severnom Europom, iako se nijedna država nije oglasila da preuzme odgovornost za tu misterioznu anomaliju. Evropske vlasti objavile su nova očitavanja radionuklidnih čestica koje je napravio čovjek u atmosferi, a rezultati su otkrili povećan nivo, daleko od uobičajenih razmjera. Izmereni su nivoi radioaktivnih supstanci cezijum-134, cezijum-137, kobalt-60 i rutenijum-103, objavila je Švedska uprava za radijacionu bezbednost. Slična zapažanja dale su i vlasti za zaštitu od zračenja u Norveškoj i Finskoj. Nekoliko dana kasnije, Lasina Zerbo, izvršni sekretar organizacije sporazuma o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih testova, objavila je na Twitteru mapu koja prikazuje mogući izvorni region anomalije, od kojih su većina bile teritorije unutar Rusije, ali i delovi Finske, Švedske, Danske i Norveške. Nešto se čudno dogodilo iznad Severne Europe, a da niko nije preuzeo odgovornost za incident. Ovi izotopi su najverovatniji iz civilnog izvora. U mogućnosti smo da naznačimo verovatan region izvora, ali je izvan mandata CTBTO-a da se identifikuje tačno poreklo. Mediji su ubrzo otkrili da se nešto čudno dogodilo na severu Rusije, nedaleko od granica Baltičkih zemalja i Finske. Holandski nacionalni institut za javno zdravlje i životnu sredinu saopštio je da se na osnovu analize dostupnih podataka kombinacija radionuklida može objasniti anomalijom u gorivnim elementima nuklearne elektrane. Na osnovu dostupnih dokaza, organizacija je sugerisala da su otkrivene radioaktivne čestice došle iz pravca zapadne Rusije, ali je pojasnila da to ne znači da su definitivno povezane sa ruskim elektranama. U odgovoru na spekulacije da Rusija stoji iza nagle radijacije, portparol Ruske državne korporacije za nuklearnu energiju rekao je da dve nacionalne nuklearne elektrane u regionu rade normalno, sa normalnim nivoima radijacije. Obe stanice rade u normalnom režimu. Nije bilo pritužbi na rad opreme. Ukupne emisije svih navedenih izotopa u navedenom periodu nisu premašile referentne brojeve. Nisu prijavljeni incidenti u vezi sa ispuštanjem radionuklida van zaštitne strukture, izjavili su ruski zvaničnici. Ovaj incident podsjeća na sličnu situaciju koja se dogodila 2017. godine u kojoj je otkriven još jedan radioaktivni oblak iznad Europe. Tokom tog događaja mnogi su sugerisali da su odgovorne ruske elektrane, hipoteza koja je kasnije podržana naučnim nalazima, iako je Rosatom osporio te tvrdnje. Iznenadni skok radioaktivnosti odražava događaje nakon nuklearnog pada u Černobilju, najveće nuklearne katastrofe u istoriji. U roku od nekoliko dana od katastrofe 1986. švedska nuklearna elektrana otkrila je povišen nivo radioaktivnosti, navodi se u izveštaju Evropskog parlamenta. Da li je ovo prvi put da se događa nakon Černobilja?
Ne. Kao što smo upravo spomenuli, nešto slično se dogodilo 2017. godine. Francuski regulator za nuklearnu bezbednost prvi put je otkrio radioaktivni element rutenijum-106 u vazduhu krajem septembra 2017. prateći njegovo poreklo do Uralskih planina u pograničnom regionu između Rusije i Kazahstana. Drugi evropski gradovi poput Stokholma, Milana i Budimpešte također su počeli da otkrivaju tragove radijacije. IRSN, koji je saopštio da se radijacija više ne može detektovati od 13. oktobra, zaključila je da je reč o slučajnom curenju radijacije i procenila da je količina zračenja oslobođena na izvoru negde između 100 i 300 terabekerela. To je dovoljno da zahteva mere predostrožnosti za zaštitu i posebne procedure čišćenja u regionu blizu porekla. Ali ovaj slučaj, nažalost, nije usamljen. Uređaji su 2011. godine izmerili čudne nivoe radijacije koja se proširila širom Evrope, a najveće količine su zabeležene u centralnoj Evropi. Austrijski zvaničnici u saopštenju su naveli da je studija raspršenog oblaka pokazala da radijacija najverovatnije dolazi negde iz jugoistočne Evrope. Gde god se rukuje istrošenim nuklearnim gorivom, postoji šansa da jod-131 pobegne u životnu sredinu, navodi Američka agencija za zaštitu životne sredine. Ako izuzmemo dobro poznat incident u Černobilju i incident u Fukušimi u Japanu, značajno je spomenuti incident u Velikoj Britaniji 1957. godine, koji je nekoliko decenija ostao zataškan. 10. oktobra 1957. radnici koji su obavljali standardno održavanje u ogromnom objektu primetili su porast temperature. Nakon dalje inspekcije otkrili su da se grafitno jezgro reaktora ispunjeno uranijumom zapalilo. Još gore, verovatno je goreo 2 dana, ispuštajući opasne zagađivače u atmosferu. Iako nije bilo evakuacije, zvaničnici su zabranili prodaju mlijeka iz pogođenog područja otprilike mjesec dana. Kompletan izveštaj bio je zataškan nekoliko decenija, međutim uređaji u zapadnoj Evropi su detektovali povišen nivo radijacije, ali nisu sumnjali u Veliku Britaniju. U avgustu 2019. misteriozna eksplozija u oblasti Belog mora u Severnoj Rusiji, u kojoj je poginulo 5 nuklearnih naučnika, bila je u fokusu spekulacija širom sveta. Iako je Rusija priznala da je test pošao po zlu, bila je stidljiva u pogledu radioaktivnih elemenata uključenih u nesreću. Grad Severodvinsk, u blizini mesta gde se dogodila nesreća, prijavio je porast nivoa radijacije neposredno nakon eksplozije. Taj izveštaj je cenzurisan, ali ubrzo nakon toga Rosatom, ruska nuklearna agencija, priznala je da je nesreća uključivala izotopski izvor energije. Kontradiktorni izveštaj zvaničnika i skoro svakodnevna otkrića novijih informacija o eksploziji u medijima sugerišu da tek treba da čujemo punu priču o tome šta se zapravo dogodilo. Mnogi incidenti su ostali prikriveni i nepoznati javnosti, što nam govori da je ova lista daleko duža, a u nekim slučajevima daleko opasnija. Tu je i glavni problem, jer mi ne znamo koliko je incidenata ostalo nezabeleženo i sakriveno od očiju javnosti. Radijaciju ne možemo da vidimo, ali ona može da razori ljudski organizam. Da li ćemo uspjeti da u budućnosti odbacimo izvore energije koji mogu da izazovu velike posljedice po ljude i okruženje? Primjera je puno, ali imamo samo jednu planetu. Potrudimo se da je sačuvamo.